Predsjednik SNSD-a Milorad Dodik došao je u Zvornik da pruži podršku kandidatu ove partije na predstojećim prijevremenim izborima za gradonačelnika. Nakon 16 godina doći će do promjene gradonačelnika Zvornika. I dalje će to biti SNSD-ov kandidat jer je Bojan Ivanović jedini za koje građani mogu glasati. Ovo je rezultat jake i stabilne politike koja je vođena u Zvorniku, kaže Milorad Dodik, predsjednik SNSD-a. Zoran je dugogodišnji gradonačelnik ovog grada. Njegova boravak na mjestu gradonačelnika obilježio je razvoj ovog grada i njegovu stabilizaciju. I to je nesumnjivo čovjek koji iza koje stoji uspjesi ovog grada i ove opštine. Čovjek koji je 16 godina bio u toj funkciji i čovjek koji je razumio da je došlo vrijeme da se izvrši tranzicija na kadrovskim pozicijama i da u tom pogledu postavimo neke mlađe ili one koje, generacije koja će nesumnjivo u narednih 10-15 godina voditi i Republiku Srpsku i naše opštine. Pozivamo sve naše simpatizere, glasače, aktiviste da daju puni doprinos, da što više ljudi izađe, da damo što veći i jači legitimitet gospodinu Ivanoviću koji će od nedelje na večer biti naš novi gradonačelnik. Bojan Ivanović, kandidat za gradonačelnika Zvornika, obećao je da će nastaviti dosadašnju politiku i realizaciju planiranih projekata. U Zvorniku samo dolazi do promjene osobe koja će obavljati funkciju gradonačelnika, a svi ostali programi, projekti, aktivnosti, strategije koje su već ranije definisane će se sprovoditi planiranom dinamikom u narednom periodu i također zahvalnost koalicijnim partnerima, prije svega Demosu, Socijalističkoj partiji i u jednoj Srpskoj koji su dali podršku meni kao kandidatu za gradonačelnika. Izbori u Zvorniku bit će održani 5. februara, a SNSD je pozvao građane da pruže podršku Ivanoviću.